وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون I protiv naroda njegova poslije njega mi nismo vojsku s neba poslali, niti smo to ikada činili. Samo bi se čuo jedan užasan krik i oni bi odjednom svi pomrli. O, kako su ljudi jadni! Nijedan poslanik im nije došao, a da mu se nisu narugali. Kako oni ne znaju koliko smo prije njih naroda uništili, od kojih im se niko vratio nije. A svi oni bit će zajedno pred nas dovedeni. Dokaz im je mrtva zemlja. Mi joj život dajemo i iz nje niče žito koje oni jedu. Mi po njoj stvaramo bašče, palmike, vinograde. Činimo da iz nje izvori izviru. Da oni jedu plodove njihove i od onoga što ruke njihove privrijede, pa zašto neće da budu zahvalni? Neka je hvaljen onaj koji u svemu stvara pol, u onome što iz zemlje niče, u njima sami i u onome što oni ne znaju. I noć im je dokaz. Mi uklanjamo dnevnu svjetlost, oni ostaju u mraku. I sunce se kreće do svoje određene granice. To je odredba silnog i sveznajućeg. I mjesecu smo odredili položaj i on se uvijek ponovo kreće kao stari savijeni palmin prut. Nit sunce može mjesec dostići, nit noć dan preteći. Svi oni u svemiru plove. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نبركهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها
وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. Dokaz im je to što potomke njihove u lađama krcatim prevozimo i to što za njih slične njima stvaramo, one na kojima se voze. I ako želimo, mi ih potopimo i neće im spasa biti, neće se izbaviti. Osim ako im se ne smilujemo, da bi do roka određenog uživali. A kada im se rekne bojte se onoga što se prije vas dogodilo i onoga što vas čeka da biste pomilovani bili. I ne dođe im ni jedan dokaz od gospodara njihova kojem oni leđa ne okrenu. A kad im se kaže udjeljujte od onoga što vam Allah daje, onda nevjernici govore vjernicima, zar da hranimo onoga koga je Allah da je htio mogao nahraniti? Vi ste u istinu u pravoj zabludi. I govore, kada će već jednom ta prijetnja ako istinu govorite? A ne čekaju drugo do strašan glas koji će ih, dok se budu jedni s drugima prepirali, obuzeti. Pa neće moći ništa proučiti, neće moći ništa oporučiti, niti se čeljadi svojoj vratiti. I purnut će se u rov, pa će oni iz grobova gospodaru svome pohrliti, govoreći teško nama, ko nas je iz naših grobova oživio. Eto, ostvaruje se prijetnja milostivog, poslanici su istinu govorili. Biće to samo jedan glas i oni će se svi pred nama obreti. Danas se nikome neće nepravda učiniti i vi ćete prema onome kako ste radili nagrađeni biti. Molim Allaha dželešanu, braćo draga, do ovih nekoliko ajeta koje smo proučili i u prevodu bude nam inša Allah poostrek da smo svjesni onoga što nam je Bog dragi propisao i onoga sa čime nas je u vidu blagodati na ovom dunjaluku počastio. Da smo svjesni prolaznosti i da smo svjesni puta na kojem putujemo. Allahu dragi, molimo te da nam oprostiš naše grijehe koje smo sa znanjem ili bez znanja počinili prema tebi, tvojoj veličini, prema nama samima i prema drugima. Braćo, htio bih također da vas zamolim da proučimo Fatihu predušu svim merhumima, svima našim najbližim, svima našima sa kojima smo ovdje u ovoj džamiji i u drugim džamijama bili, a oni su odazvali se pozivu gospodara svjetova. Lillahi ta'ala al-Fatiha. Braćo, ko će od vas da prouči ezan?
أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله صلاة السنة
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü la ilahe illallah. Eşhedü la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayy ale's salat. Hayy ale's salat. Hayy alel felah. Hayy alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi lezî enzelel furkâne l'abdihi liyekûne lil'âlemîne nezîrâ. Allahümme cealil Kur'âne lenâ fi dunya qarînen ve fil kıyameti şefî'en ve ala sirâti nûren ve ila hayrâti kullihâ delîlen ve imâma. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Poštovana braćo, naša zahvalnost pripada gospodaru svih svjetova, Allahu azze ve dželle, na nebrojnim blagodatima i nijemetima sa kojima nas svakodnevno obasipa. Neka je Allahov blagoslov na sve poslanike, a posebno na posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, te njegovu časnu plemenitu porodicu, čestite vrle ashabe i sve odane i ustrajne Allahove azze ve dželle robove do dana sudnjeg. Braćo draga, hvaljen neka je Allah koji nas na pravi put uputi. Mi ne bismo na pravom putu bili da nas Allah nije uputio. A zar ima ljepše upute od upute Allahove? Mi se samo njemu klanjamo. Braćo draga, neka je Allahov blagoslov posebno u ovom danu na našeg Rasulullaha Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji se trudio i maksimalni svoj trud dao da bi istinsko svjetlo dospjelo do nas. Postoje brojni putevi i svi ljudi činom rođenja, tako je Allahov emer, Allahovo davanje,
postaju putnici na tom putu. Neki putevi su mračni i vode u mrak, a neki putevi, iako su osvetljeni lažnim svijetlima i okićeni varljivim dunjaluškim uživanjima, vode u propast. Put Islama, braćo draga, je širok i poznat. On vodi dunjalučkoj i ahiretskoj sreći i dženeckim lepotama. Svi se pozivaju da idu tim putem. Na njemu postoje jasni znakovi i onaj koji ih prati ne može zalutati, ne može skrenuti sa pravog puta. Uglavnom ti znaci dominiraju znakovima obaveštenja o Božjim blagodatima i znakovima upozorenja, a tek je mali broj znakova zabrana. Na putu Islama ima i zapreka koje se moraju savladati. Te zapreke su iskušenja. Što je veći broj iskušenja, time je i veći broj zapreka. Ali također i nagrada od Gospodara svjetova za sva ta iskušenja. Ljudi uglavnom ne putuju sami. Svaki putnik, ma kojim životnim putem hodio, uglavnom ima saputnike. Na putu Islama svi se međusobno pomažu. Uživaju u Božjim blagodatima, posjećaju jedni druge na znakove upozorenja i zabrana. Olakšavaju jedni drugima u tom našem zajedničkom putovanju. Ukoliko je saputnik duševno slijep ili nemoralan, ili zlonamjeran, ili pohlepan, ili zavidan, ili svadljiv, ili na putu Islama, može biti na način da ode u provaliju ako mu brat ne pruži ruku i ne upozna ga o svim tim zabranama i svim tim obavještenjima sa kojima nas Bog dragi obavještava i zabranjuje. Poštovani džemate, govorimo o nama koji zajedno hodimo putem Islama. O nama kakvi su naši međusobni odnosi, šta ih narušava, šta ih unapređuje, na čemu jedni drugima zamjerimo, kakve nam savjete i preporuke daje uzvišeni Bog u Kur'anu i savjete naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, naš uzor. Uzvišeni Bog koji nas najbolje poznaje u Kur'anu kaže: innamal mu'minune ihvatun, vjernici su samo braća. Znamo kakvi odnosi trebaju vladati među djecom jednih roditelja, braćom i sestrama. Dakle, braća i sestre zajedno odrastaju, uče jedni od drugih, međusobno se pomažu, podržavaju, štite jedni druge, dijele ono što imaju, njeguju međusobnu ljubav. Uzvišeni Bog braćom ne naziva samo djecu koja imaju jednog ili oba zajednička roditelja, nego su kod Boga i svi vjernici braća, pa sve ono pozitivno što se njeguje u krugu jedne porodice treba protegnuti na sve članove umeta. Uzvišeni Bog kaže: Muhammed je Allahov poslanik, a njegovi sledbenici su strogi prema nevjernicima, a samilosni među sobom. Uzvišeni Bog, braćo draga, pravi razliku između vjernika i nevjernika. Nisu i ne mogu biti isti. Kada se kaže da su vjernici strogi prema nevjernicima,
to apsolutno ne znači da prema njima mogu biti nepravedni i nepošteni. Od muslimana se očekuje da bude pošten, da ne bude tlačitelj, da ne bude varalica onih koji ne dijele njihov zajednički svjetonazor. Ovim ajetom se naglašava druga stvar. Posebna ljubav koja se gaji prema svakom ko slijedi Allahovu uputu i sunnet poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Slijeđenje Allahovog poslanika alejhi salatu ve selam, to jeste zajedničko hodanje putem Islama. Najvažniji je razlog međusobnog uvažavanja i ljubavi. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, primjer vjernika u njihovoj međusobnoj ljubavi, samilosti i naklonosti je kao primjer tijela. Ako se razboli jedan njegov dio, čitavo tijelo obuzme vrućica i nesanica. Iz ovog hadisa se vidi da Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem uspoređuje zajednicu muslimana sa jednim živim organizmom. I kako god nas jedan organ obuzme u vidu bolesti, tako i oni drugi trpe. Evo primjerice, uzet ćemo primjer zuba. Zub je zaista mali. Međutim, taj zub, ako nas zaboli, boli nas glava, nesanica, ne možemo da spavamo, problemi, muke. Tako je i sa našom zajednicom. Sa dijelom umeta Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, gdje u današnjem vaktu, braćo draga, svugdje na ovozemaljskim meridijanima javljaju se problemi, javljaju se muke, javljaju se iskušenja. Poštovani džemat, sada ćemo navesti određene postupke i faktore koji uveliko narušavaju naše međusobne odnose. Postupke zanemarene, a od strane uzvišenog Boga i njegovog poslanika alejhi salatu ve selam preporučene, koji bi mogli pozitivno uticati na nas. Prvi uslov bilo kakvih odnosa među muslimanima i ljudima generalno jeste društveni život. Bez postojanja društvenog života ne može biti riječi o međuljudskim odnosima. Karakteristika današnjeg vremena, braćo draga, jeste udaljavanje ljudi jednih od drugih, povlačenje, otuđenost, nepovjerenje. Mediji i moderna sredstva današnjeg vremena komunikacije smanjuju potrebu ljudi za druženjem. Sve ono što se dešava u životu jedne porodice, radost, žalost, bol, razočaranost, zapitanost, ne dijeli se s drugima i odvija se isključivo na ličnom planu. Ljudi počinju miješati da su sami sebi dovoljni. Nije čudo da u današnjem vremenu, braćo draga, ima sve više fanatika, osobenjaka, monstruma i nezadovoljnika. Nasuprot povlačenju i izoliranosti stoji džemat, stoji lepota, stoji nešto što nas Allah, dragi, obasuo svojom milošću. Članovi jedne zajednice pokazuju interes za svakog pojedinca unutar njih. Džemat je uvijek prisutan, u džematu se ljudi vesele, tuguju, savjetuju, popravljaju. U džematu se ljudi podsjećaju na svrhu svoga postojanja. U džematu zajedništvo je spas za pojedinca i za zajednicu. Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao:
Ko bude želio srednji dio dženneta, neka se drži džemata. Jer šeitan je sa pojedincem, a od dvojice se drži podalje. Ovaj hadis prenosi Tirmizi. Druga stavka, samo postojanje džemata i odnosa unutar njega može biti narušeno mnogim islamom pokuđenim ili zabranjenim radnjama. Prvu koju treba spomenuti jeste trač, ogovaranje, potvaranje. Ovaj opasni virus, braćo draga, uveliko razara tkivo naše zajednice u globalu na svim meridijanima ove naše zemaljske planete. Toliko se udomaćio u našim odnosima da je najobičnija komunikacija među nama, muslimanima, ne može proći bez njega. Ogovara se svako. Naslađujemo se tuđim sramotama, nastojeći tako minimizirati naše vlastite. I potvaranja nisu rijetka. Potvaranje i izmišljanje bezličnih laži postalo je moćno sredstvo eliminisanja protivnika po bilo kom osnovu. A uzvišeni Bog Đelešanuhu nas upozorava i kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Nur: one koji vole da se o vjernicima šire bestidne glasine čeka teška kazna i na ovom i na onom svijetu, a Allah sve zna, a vi ne znate. Nasuprot ogovaranju, traču, potvaranju stoji insistiranje na istini i vođenje računa o vlastitim postupcima. Kako bismo veliku nagradu zaslužili kod uzvišenog Boga Đelešanuhu, da zaustavimo u društvu izgovaranje rugla i sramoćenje drugog brata muslimana. Kako bismo veliki bili, braćo draga, da samo pola vremena koje utrošimo na blaćenju drugih upotrijebimo na svođenju računa sa samim sobom. Uzvišeni Bog Đelešanuhu prave vjernike opisuje riječima gdje kaže: a kada čuju besmislicu kakvu, od nje se okrenu i reknu: nama naša djela, a vama vaša djela, mir vama. Allahu akbar. Kako vjernici kažu mir vama, ne ostavlja ga na da mu se razdere, da mu kaže nešto loše, nego mu kaže mir vama. Mi ne želimo društvo neukih. I neće opet da mu kaže nešto ružno, nego opet kaže mi nećemo društvo neukih. Često je ogovaranje i izmišljenje laži motivisano teškom duševnom bolešću koja se zove zavidnost. Zavidnost je, braćo draga, uveliko ušla u tkivo čitavog čovječanstva. Od samog početka čovječanstva pa do danas i do dana kada Bog dragi bude odredio da pređemo iz ovog stanja života u drugi način života, ta bolest će stojati. Zaviditi se može na svemu, na izgledu, na imetku, ugledu, stvarnom društvenom položaju, djeci, znanju. U osnovi ove bolesti leži neslaganje. Čovjek s Božjom odredbom da niko nema ono što on ima, ili obrnuto. Zavidnost, pored toga što može motivisati poduzimanje određenih negativnih aktivnosti koje su usmjerene prema onome kome se zavidi, uglavnom smeta samom zavidniku. Zavidnik nema mira, neraspoloženje, ozlojađen,
Zavidnost dovodi u pitanje opstojnost dobrih dijela zavidnika, jer je Božji poslanik alejhi salatu vesselam rekao da zavidnost uništava dobra djela, kao što vatra uništava drvo. Kako ćemo prepoznati one ljude koji zavide? Bez obzira kojoj vjeri pripadali, oni su isti. Uzvišeni Bog kaže, ako kakvo dobro dočekate, to ih ozlojadi, a zadesi li vas kakva nevolja, obraduju joj se. Allahu ekber, braćo draga. Da nas Allah, dragi, sačuva ove opake bolesti zavidnosti. Ako naš brat ima neki položaj, nešto, toliko su ljudi ozlojađeni sa ovom bolešću. A vjernik nasuprot toga kaže alhamdulillah, hvala Allahu što mu je Allah, dragi, to podario. Različite duševne bolesti kojima su inficirani ljudi dovode do svađa među njima. Teško je danas naći čovjeka koji nije sa nekim posvađan. U svađi se ne biraju sredstva da se ponizi protivnik. Svađa je uglavnom usmjerena na vrijeđanje ličnosti protivnika, a ne na rešavanje konkretnog problema. Nju uglavnom prati netolerantnost, drskost, arogantnost i druga negativna svojstva. Poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao da je Allahu najmrži onaj čovjek koji se najžešće prepire i svađa. Allahu akbar. Braćo draga, jedna stvar koju želim sa vama da podelim jeste da smo postali nemarni za naš život na ovom dunjalu. Često se puta susrećemo sa našom braćom koju sa ovog dunjaluka ispraćamo. Ma mi smo nemarni, čovječe, nemarni smo. U džamiju smo doveli našeg brata da mu klanjamo dženazu, pričamo o dunjaluku, pričamo o dunjalučkim blagodatima koje je nam Bog dragi dao, a nikako da se zahvalimo Bogu, nikako da uzmemo pouku iz onoga što je pred nama, da ispratimo svoga brata, ali nemarni, uopšte ne razmišljamo da ćemo i mi to dočekati. Zapravo je džemat jezgro oko kojeg treba da se svi mi okupimo i da jedni druge posavjetujemo i da jedni drugima budemo od pomoći. To je nešto najlepše. Ali, braćo draga, u ovom vremenu zaista velikih izazova, velikih iskušenja od Boga dragog, trebamo biti strpljivi i moliti Gospodara svjetova da naša srca vjernička ujedini, da zajednički krenemo, da zajednički dignemo bajrak Islama, da zajednički smognemo snage i svjesno i budemo da smo prolazni i da idemo ka Gospodaru svjetova, pa će nas Gospodar pitati kako smo naš život utrošili na ovom dunjaluku. Da li smo u pokornosti ili nepokornosti? A braćo draga, možemo mi pričati vala ovaj ovakav, ovaj onakav, ali to nema fajde. Bog dragi nas neće pitati koji i kakav je, nego brate kakav si ti, kakav sam ja. Na kraju htio bi da zajedno sa vama zamolimo Gospodara svjetova Allaha dželešanuhu da se čuvamo sumnjičenja, jer zaista su sumnjičenja najveća laž i ne prisluškujemo jedni druge i ne uhodimo jedni druge i ne zavidimo jedni drugima i ne mrzimo jedni druge i budimo o Allahovi robovi braća. Musliman je brat muslimanu, ne čini mu nepravdu, ne ostavlja ga na cjedilu i ne ponižava ga. Bogobojaznost je ovdje, kazao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i pokazao je na svoja prsa. Dosta je čovjeku zla
da ponižava brata muslimana. Svakom muslimanu je haram krv, čast i imetak drugog muslimana. Gospodaru naš, molimo te da našoj porodici, rodbini, poznanicima, prijateljima, ako su bolesni, vratiš zdravlje. Ako su dužni, pomogneš da otplate dug. Ako su tužni, da im vratiš osmijeh na lice. Ako su siromašni, da ih oslobodiš siromaštva. Ako su poniženi, da im vratiš dostojanstvo. Allahu dragi, sačuvaj nam našu porodicu, naš imetak, naš dom i našu domovinu ovdje u kojoj živimo, od svih nevolja, bolesti i patnji. Allahu dragi, osnaži nam volju, učvrsti nam slogu i omili nam život u zajedništvu sa svim ljudima dobre volje i ne daj Allahu dragi da se u dobru osilimo, a u iskušenjima pokleknemo, ja Rabbil alemin. Gospodaru naš, ne iskušaj nas sa onim što nećemo moći podnijeti. Gospodaru naš, ne kazni nas ako zaboravimo ili što nehotice učinimo. Gospodaru naš, ne tovari na nas breme kao što si ga tovario na one prije nas. Gospodaru naš, ne stavljaj nam u dužnost ono što ne možemo podnijeti. Pobriši grijehe naše, oprosti nam i smiluj se na nas. Amin. Ja Rabbil alemin. Era-i nasen el-keram, vabrega nizam, keram Allahi meleki razizi radram, kema kar Allahu tebareke ve ta'ala fi nazmi el-keram, wa iza kuru el-Qur'anu feslimu lahu wa antum barakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna dini Allahi l-Islam. Alhamdulillahi, alhamdul kamilina, wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شأن شرف صفيه فقال عز وجل من كائل محبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل محمد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا الصلاة.